zato što je prije par dana na zgradi Ustavnog suda postavio tablu na kojoj je pisalo Ustavni sud prve familije, zamjenik izvršnog direktora Mansa Dejan Milovac bio je na saslušanju u policiji. On tvrdi da je u pitanju zastrašivanje. Dejan Milovac došao je tačno u 12 sati. Ispred uprave sačekao ga je službenik policije. Nakon 40 minuta saslušanja, advokatu Veselinu Radloviću nije bilo jasno šta se Milovcu stavlja na teret. Nismo dobili saopštenje zbog čega je pozvan, dakle samo je rečeno da je pozvan u svojstvu građanina. Milovac ipak novinarima saopštio da zna zašto je dobio poziv. Ja moram reći prvo da sam šokiran da je policija, uprava policije Crne Gore odvojila 40 minuta na mene, koji sam postavio jednu tablu na Ustavni sud u okviru mog ustavno zagarantovanog prava na slobodu mišljenja i izražavanja. Zamjenik izvršnog direktora Mansa najavio je za sutra novu akciju Građanskog fronta ispred Ustavnog suda. Sutra u 9 sati u Ustavnom sudu dođe jako puno policajaca, jer će biti za njih također dosta materijala, pa da vidimo da li mogu sve da nas slušaju koliko nas ima. Da podsjetimo, Dejanu Milovcu je u četvrtak 12. jula uručen poziv za saslušanje zbog postavljanja table na zid Ustavnog suda.